Tvrđava koja ove godine slavi 3 veka postojanja i arheološko nalazište Medijana koje je od kraja prošle godine ponovo dostupno za sve turiste. To su potencijali Niša na koje je stavljen poseban akcenat na ovogodišnjem sajmu turizma u Beogradu. Medijana najviše privlači posetioce sajma. Ono što njih najviše zanima jeste arheološko nalazište Medijana, naša bogata gastronomska ponuda. Interesuju ih i programi u oblasti aktivnog odmora, jer znamo da smo i produžili boravak turistima koji možda i poslovno dolaze u naš grad na minimum 2 noćenja, upravo zahvaljujući programima koji se realizuju u okolini našeg grada, u Sićevačkoj klisuri, Jelašićkoj klisuri ili ulazak u središte zemlje, odnosno obilazak Cerjanske pećine. To jesu programi koji su nesvakidašnji, po čemu jesmo autentični, ali naravno da svi spomenici kulture jesu nezaobilazni za sve turiste. Uvek iznova pitaju da li imamo neke nove programe, festivale, a već svi znaju naravno da nas Nišvili i već pripremaju da avgusta borave minimum 3-4 dana u Nišu tokom festivalskih dana. I naravno pitaju za filmske susrete jer znate da turisti iz cele naše zemlje dolaze upravo tokom filmskih susreta u grad Niš. Za leto se priprema i drugi bogat kulturno-umetnički program u tvrđavi. Tako da ćemo početkom juna već otvoriti kapije naše niške tvrđave i već do sredine septembra imati raznovrsne koncerte, programe i festivale. Kao što znamo, Nišvili nas ponovo očekuje tokom avgusta i svi ti programi će sigurno biti dovoljno interesantni turistima ne samo iz naše zemlje, nego turistima iz regiona, ali upravo razgovaramo i sa turoperaterima iz Kine. Želimo da vratimo kineske turiste upravo i u naš grad, jer znamo da će dolaziti u našu zemlju u narednom periodu ponovo i radujemo se naravno novim sastancima i uspešnoj saradnji. Turistička organizacija se uveliko priprema i za Niški međunarodni sajam turizma koji će biti održan u Hali Čair od 30. marta do 1. aprila.